Košarkaši Vojvodine pobedili su u gostima Sarajevski Spars sa 97-81 u prvoj kvalifikacionoj utakmici za učešće u ABA 2 ligi. Najviše poena u redovima Novosađana u dvorani Goran Čengić zabeležio je Johnson 21, dok je kod domaćina najbolji bio Mitrović sa 23. Revanš meč biće odigran u ponedeljak na Spensu, a pobednik iz dva susreta igraće dve utakmice protiv boljeg iz duela Ljubljanske Ilirije i Sarajevske Bosne. Pobednička ekipa nadmetaće se u tekućoj sezoni u ABA 2 ligi.